kako su vremenske prilike nepovoljne za, da kažem, razvoj, dalji razvoj ovih gajenih kultura u smislu da sa ovolikom vlažnošću i temperaturom da imamo i prisustvo određenih patogena na gajenim kulturama, stanje je zadovoljavajuće u ovom trenutku, možemo da kažemo. Međutim, imali smo dosta dugačak period bez padavina, skoro, da kažem, celu prva 3-4 meseca. Sada u zadnjem ovih mesec dana imamo poprilično ove padavine. Vegetacija je u punom jeku kod gajenih kultura, tako da su se stvorili povoljne uslovi, znači, za razvoj određenih patogena, naročito kod ovih voćarskih kultura. Šta trenutno u ovoj situaciji preporučujemo poljoprivrednim proizvođačima? Krenemo redom od voćara. Veliki problem ova kiša, znači, predstavlja u proizvodnji, znači, i jabuke, odnosno i jabučastog i koštičovog voća. Problemi su, znači, pepelnica kod jabuke, venturine, kvalis ili čađava, krastavost takođe kod jabuke, pojava zadnjih dana tripsa kod jabuke i normalno redovne mere zaštite od pojave jabukovog smotaca. To su, znači, kod jabučastog voća. Kod koštičovog voća tu takođe imamo menjaču, znači, na koštičovom voću, šupljikovost lista. Kod šljive, naročito grafolita funebrana, odnosno šljivin smotavac, koji zna da napravi velike probleme, takođe tripsi su isto prisutni. I to su trenutno, znači, najznačajniji patogeni koji se mogu javiti u ovim voćarskim kulturama. Zbog toga savjet, preporuka voćarima da sa prvim lepim vremenom, danima, po najavi meteorologa to će biti vikend, petak, subota, nedelja, trebalo bi pristupiti hemijskim merama zaštite, znači, u svojim voćnicima. Od preparata preporučujemo, znači, kombinaciju sistemičnih i kontaktnih fungicida zbog insekticida, znači, zbog ovih vremenskih prilika, jer, kažem, dosta dug vremenski period pod padavinama, normalno opet najavljuju da i sledeće nedelje biće intenzivne padavine, tako da na taj način zaštite svoje zasade.